Pa većina skijaša koja dolazi našem ski centru su u suštini domaći gosti, gosti iz Crne Gore. Međutim, imamo i goste iz regiona, ajde da kažem, najveći broj gostiju iz regiona dolazi iz Albanije. U našem planu za tekuću zimsku sezonu mi smo imali niz manifestacije koje smo morali odložiti zbog epidemioloških mjera. U danima posle praznika, to jeste u srijedu i četvrtak, nismo bili u mogućnosti otvoriti naš ski centar zbog loših vremenskih uslova i kiše. Međutim, u petak na podne je napadalo nekih 20 cm snijega u podnožju i nekih 40 na vrhu, tako da sada naše skijalište funkcioniše nesmetano i svih 10,5 km staza je trenutno u funkciji.